Popularni festival autorskog filma biće održan od 26. novembra do 3. decembra sa većim brojem filmova i programa u mnogo više sala nego ranije. Glavni program 20. izdanja FAFA predvodit će pobednici najvažnijih svetskih festivala Kana, Venecije i Berlina, a i ostala ostvarenja predstavljaće nagrađeni filmovi sa gotovo svih strana sveta. Jedini domaći film u selekciji je Neposlušni Mine Đukić. Za nagradu Aleksandar Saša Petrović takmičit će se 12 filmova, a priznanja će dodeliti žiri u sastavu nemačka glumica i scenaristkinja Ana Stoff-Brugeman, reditelj i dramski pisac Goran Marković, kao i selektor programa Forum na Berlinalu Kristof Terehte. Festival će biti održan u Domu omladine Beograd, dvorani Kulturnog centra, Muzeju Jugoslovenske kinoteke, novoj zgradi kinoteke, ustanovi kulture Parobrod, Domu kulture Studentski grad i bioskopu Fontana.